Dobar vam dan, ja sam Gordana Dragutinović-Mutić na početku dnevnika vijesti dana. Narodna skupština Republike Srpske ponovo glasa o zakonu o nepokretnoj imovini. Srpska vojska na granicu s Kosovom postavila topove i haubice. Dok SAD-om hara zimska oluja, u Australiju je stigao prvi toplotni udar. Mostarski vatrogasci najavili protest ispred gradske vijećnice, traže 1080, a ne 400 konvertibilnih maraka jednokratne novčane pomoći. U Banja Luci je počela posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na čijem dnevnom redu je ponovo prijedlog zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti. Podsjećamo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je ranije utvrdio da Republika Srpska nema ustavnu nadležnost za ovo pitanje, jer je to nadležnost Bosne i Hercegovine. Kako protiče rasprava i šta je još na dnevnom redu, reći će nam kolega Ljubiša Davidović. Pa evo, u Banja Luci u toku peta posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Svakako najveću pažnju javnosti izaziva 15. tačka dnevnog reda, a to je prijedlog zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti, o kojem će poslanici, kada dođe ova tačka na red, raspravljati po hitnom postupku. Još jednom da podsjetimo, najprije u aprilu ove godine visoki predstavnik Kristijan Šmit je, nakon što je tada Narodna skupština Republike Srpske usvojila ovaj zakon, on ga je tada suspendovao. O istom ovom zakonu je u septembru ove godine raspravljao na prijedlog, na zahtjev 6 poslanika predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. O istom zakonu je raspravljao tada i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, koji ga je tada stavio van snage. U svom obrazloženju Ustavni sud je tada naveo da jedini titular imovine može biti država i zauzeo je, odnosno složio se sa stavom Venecijanske komisije po kojem se ovo pitanje i ova problematika treba rješavati isključivo na državnom nivou. Međutim, i pored svega toga, Vlada Republike Srpske je ponovo u skupštinsku proceduru po hitnom postupku uputila modifikovanu verziju ovog zakona, koji se za razliku od prošle verzije, koja je imao 6 članova, sadašnji prijedlog ima 8, odnosno 2 člana više. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je za našu televiziju da Republika Srpska je spremna za dogovor, za razgovor, ali da ni u kom slučaju neće odustati od toga da raspolaže imovinom koja je u nadležnosti entiteta. Predlažem da poslušamo izjavu Radovana Viškovića. Meni je drago i čekam da se formira vlada drugog entiteta. Odmah ću zatražiti zajedničku sjednicu dvije vlade i da razgovaramo o zajedničkim projektima za Bosnu i Hercegovinu. Zašto mi ne bi gradili evo zajedničku hidrocentralu na Ugru, gdje bi bilo 50% vlasništva Republike Srpske, 50% vlasništva Federacije i slične projekte toga tipa. Prema tome, ljudi, ajmo raditi, ajmo graditi, a pustite ove stvari, ovo je politikanstvo, ovo je zamajavanje javnosti i ovo je oduzimanje energije. Imajući u vidu odnos snaga u Narodnoj skupštini, ne treba sumnjati da će predloženi zakon danas ili sutra biti usvojen. Međutim, već imamo najave konkretno od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića da će podnijeti novu apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine protiv ovog zakona, a također i poslanici Pokreta za državu najavili su pokretanje vitalnog nacionalnog interesa ukoliko ovaj zakon bude usvojen. Inače, u Narodnoj skupštini trenutno je u toku rasprava o setu zakona koji se odnose na povećanje plata zaposlenih u javnom sektoru, koje je planirano od iduće godine za 5% za one zaposlene koji imaju platu ispod republičkog prosjeka, odnosno ispod 1200 konvertibilnih maraka. Toliko za sada u objavljanju iz Banja Luke, studio. Hvala Ljubiša. Povodom ponovnog stavljanja na dnevni red sjednice Narodne skupštine Republike Srpske prijedloga zakona o nepokretnoj imovini oglasio se član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović.
On je rekao da će u slučaju usvajanja podnijeti apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, pozvao je također tužilaštvo BiH i OHR da u okviru svojih nadležnosti pokrenu postupak protiv svih odgovornih osoba zbog neprovođenja konačnih i obavezujućih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i kršenja Ustava Bosne i Hercegovine. Na sjeveru Kosova su podignute nove barikade, saopštila je policija Kosova. To je iznova podiglo tenzije, te je zvanični Beograd podigao pripravnost vojske na najviši nivo. Vojska Srbije i Ministarstvo unutrašnjih poslova u stanju su pune borbene pripravnosti zbog krize na Kosovu i namjere zvanične Prištine da nasilno ukloni barikade na sjeveru. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zapovjedio je da Vojska Srbije bude u najvišem stepenu pripravnosti do nivoa upotrebe oružane sile. U skladu sa tim želim da vas obavestim da jesmo u teškoj situaciji, ali da ćemo dati sve od sebe i da ćemo brinuti na svaki način kako da sačuvamo mir i stabilnost i ne samo to, kako da zaštitimo naš narod na severu Kosova i Metohije. U skladu sa tim, a posle naoružavanja Albanaca i posle podizanja njihove borbene gotovosti, preduzet ću sve mere da zaštitimo naš narod i sačuvamo Srbiju. Dodatne tenzije podstakle su najave iz Prištine da kosovska vlada ima operativni plan za uklanjanje barikada, a da se to očekivalo od mirovne misije, čije snage to nisu do sada učinile. Shodno naređenje predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije i oružanih snaga Srbije, naložio sam podizanje pune borbene gotovosti svih jedinica. Napetosti koje na Kosovu traju mjesecima eskalirale su posljednje dvije sedmice nakon što je kosovska policija uhapsila nekoliko policajaca, optužujući ih za ratne zločine. Barikade na sjeveru traju već 17 dana unatoč pozivima SAD-a, Velike Britanije i Njemačke da ih lokalni Srbi uklone, te Sjedinjenih država i Evropske unije, koje pozivaju na deeskalaciju i pokušavaju obje strane dovesti za pregovarački sto. Zbog posljedica vremenskih nepogoda i arktičke hladnoće koja je za vikend pogodila većinu SAD-a, do sad je u cijeloj zemlji smrtno stradalo najmanje 60 ljudi, što uključuje i poginule u saobraćajnim nesrećama. Snježna oluja na području Buffalo, drugog najvećeg grada u državi New York, smatra se najgorom u posljednjih 45 godina, pri čemu je samo na aerodromu izmjereno 127 cm snijega. Predsjednik SAD-a Joe Biden objavio je da će njegova administracija pomoći u pokrivanju velikih troškova, spašavanja i oporavka od oluje. Vremenske prilike još su izuzetno teške, te su sva upozorenja na snazi. Bolno je pronaći članove svoje zajednice koji su preminuli. Oni koji su umrli su zapravo na ulicama u našoj zajednici, pokušavali da izađu na vrijeme oluje, dezorijentisali su se i preminuli su na ulici. Preminuli su pronađeni u kućama i automobilima. Ovo je bila veoma teška i opasna oluja. Upisana je kao oluja jednom u generaciji i sve što je prognozirano, to smo i dobili. Dok SAD-om hara zimska oluja, u Australiji je stigao prvi toplotni udar u nekim dijelovima zemlje. Već su tokom jutra temperature dosegle 38 stepeni, a tokom dana mogle bi narasti i iznad 40. Organizacije upozoravaju kako bi stoga mogli nastati veliki požari, ali i poplave u drugom dijelu zemlje. Stanovnici se već bore s poplavama i evakuacijama. Državni premijer rekao je da je količina vode koja se spušta niz rijeku na jugu najveća u posljednjih 50 godina. Iako je istina da u nekim aspektima poplavna kriza nije dostigla nivo iz 1956. godine, ovo je ipak najveća količina vode koju smo vidjeli da je prešla granicu u posljednjih 50 godina u državi Južna Australija. Ovo je značajan događaj. Sve oko kuće je poplavljeno i nema prilaza. Sada samo moramo uploviti i izaći i nadamo se da će kuća ostati suha jer to zaslužuje. Tamo je od 1903. godine. Ukrajinske snage odbile su ruske napade u područjima u regijama Lugansk i Donjeck. Tokom protekla 24 časa borbe ne jenjavaju, a situacija na diplomatskom nivou dobija novi okvir. Prijedlozi Moskve za rješavanje problema u Ukrajini dobro su poznati Kijevu, a Ukrajina će ih ili ispuniti za svoje dobro ili će o tome odlučiti ruska vojska, izjavio je to ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Vladimir Putin sastao se sa Aleksandrom Lukašenkom dva puta u posljednja 24 časa kako bi finalizovali mnoga pitanja. Stavili smo mnogo tačaka na i, nastavljajući naš minski dijalog, jer se uglavnom radi o ekonomskim pitanjima, rekao je Lukašenko.
nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, SIPE i MUP-a Republike Srpske na 13 lokacija na području Bijeljine i Ugljevika vrše lišavanje slobode i pretrese objekata i vozila koja koriste osumnjičeni. Radi se o predmetu u kojem se koriste dokazi dobijeni dešifrovanjem Sky i Anom aplikacija, a predmet se odnosi na bijeljinsku grupu osumnjičenih. Radi se o istrazi protiv osumnjičenih koji se terete da su duži vremenski period činili kaznena djela organizovanog kriminala povezana s neovlašćenim međunarodnim prometom opojnih droga i pranjem novca stečenog nezakonitim aktivnostima. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Asmira Fatića, Ramiza Fatića, Hašima Kadrića i Ekrema Idrizovića zbog udruživanja radi činjenja krivičnih djela i pranja novca u iznosu od 4,1 milijun konvertibilnih maraka, saopšteno je iz tužilaštva. Optuženi se terete da su u periodu od 2015. do 2018. godine s više pravnih i fizičkih osoba fiktivno naručivali izvršenje poslova, te da su s fiktivnom dokumentacijom vršili pranje novca koristeći 93 pravne osobe iz oba BH entiteta. Mostarski vatrogasci, kojima bi se trebali pridružiti drugi budžetski korisnici, u ovim trenucima trebali bi početi protest kod gradske vijećnice. Nezadovoljni su jer bi umjesto 1080 trebali dobiti pomoć od 400 konvertibilnih maraka. U Mostaru je naša koleginica Ivana Vidmar, koja će nam reći više informacija. Točno, ovaj prosvjed počeo je, kako je i najavljeno, oko 12 sati. Evo, skupilo se ovdje oko 250 članova sindikata, bar je tako najavio predsjednik sindikata vatrogasaca, koji evo proteklih minuta i obraća se svim okupljenima. U stvari, želi još jednom naglasiti zbog čega su se ovdje okupili. Samo jedna točka tih 400 maraka koju je odluku donio grad da će im biti isplaćeno u vidi pomoći. Međutim, oni su isključivi u tomu da žele da se i njima isplati 1080 maraka po prijedlogu vlade federacije, jer ne žele biti diskriminirani. Znači, nisu se ovdje okupili samo vatrogasci, okupile su se i tete iz mostarskih vrtića, iz istih razloga su nezadovoljni. Vidjela sam i neke od predsjednika drugih sindikata, poput iz sindikata obrazovanja, koji su stvari došli pružiti i potporu svim ovim ljudima koji ovdje traže svoja prava ispred gradske vijećnice. Nitko se nije iz gradske uprave oglasio, kazali su da ni neće izlaziti u javnost sa nekim izjavama. Prije početka ovog prosvjeda razgovarali smo sa predsjednikom sindikata vatrogasaca. Evo što nam je kazao. Komunikacije nije bilo, zbog toga to i jest problem. Znači, sve se odluke donose, ne komunicira se s sindikalnom organizacijom vatrogasaca, koja broji 250 članova iz gradske uprave grada Mostara. Znači, nisu samo vatrogasci i ostali su zaposleni članovi ovoga sindikata. Ranije je bilo problema, isto su tako na naše zahtjeve nisu odgovarali, znači zahtjevi da bude plaća 5-6 dopisa, imamo dokaze, imamo protokolirano, 5-6 puta smo slali da bude plaća zakonski do 10. u mjesecu, to nikako da se ostvari. Onda smo tražili da mogu zaposlenici uzimati na obročnu otplatu životne potrepštine, kao što su bijela tehnika, registracija auta, ogrijev za kućanstvo. Međutim, ni to nije uslišeno i onda smo bili prinuđeni da pokažemo da smo mi tu, da smo živi u biti. Da, je točno, evo kako smo i čuli u izjavi, dakle sve su ovo razlozi zbog kojih su danas vatrogasci i drugi korisnici proračuna grada izišli ovdje iza zgrade gradske uprave u Mostaru, dakle izuzev tih 400, odnosno 1080 maraka koje žele dobiti, a obećano im je 400, traže i poboljšanje uvjeta, jer kažu da rade u jako teškim uvjetima i da godinama se ništa nije promijenilo. Također su kazali da su ustrajni, da neće na ovome stati ukoliko ne bude nikakvog odgovora i dalje, da će krenuti i nastaviti sa daljnjim zakonskim koracima. Toliko iz Mostara za ovo uključenje. Hvala, Ivana.
A dobra vijest za sve penzionere u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od 1. januara, ako se steknu uslovi, uslijedit će novo povećanje penzija za 11%, što bi značilo da bi penzioneri ovo povećanje mogli dobiti s redovnom isplatom januarskih penzija, ali samo ukoliko Parlament Federacije Bosne i Hercegovine usvoji budžet za narednu godinu. Ipak, nameće se pitanje koliko rast penzija u Bosni i Hercegovini prati troškove života s obzirom na kontinuirani talas poskupljenja. 430.000 je penzionera u federaciji, od ovog broja 200.000 prima minimalnu penziju od 410 maraka i njima će za nekoliko dana, tačnije 1. januara, penzije biti povećane za oko 45 maraka. Biće povećane i ostale penzije, tvrde u nadležnom ministarstvu, ali pod samo jednim uslovom, da se usvoji federalni budžet koji će se u četvrtak naći na sjednici federalne vlade. Iz ministarstva rada i socijalne politike uvjeravaju da bi u narednoj godini moglo doći do povećanja svih penzija za oko 15%. No sve to ovisi o raspoloženju zastupnika u federalnom parlamentu. Ono što je načelno, dakle, dogovorno, i to je možda dobra vijest za penzionere, da ukoliko se za to steknu, dakle, uslovi već od januara naredne godine, a to je za koji dan, počev od isplate penzije za januar 5. februara, moglo bi se desiti akontativno povećanje svih penzija u federaciji za 11,1%. U ovoj godini do sada su minimalne penzije povećane 3 puta i ovo sadašnje povećanje koje se najavlja neće biti dovoljno da se zadovolje barem osnovne potrebe, poručuje iz udruženja penzionera Unsko-sanskog kantona. Dok, kako kažu, plate komunalije, lijekove i ogrjev, za život im ne ostane gotovo ništa. Život penzionera se odvija zato što mora da živi. Živ, narodna poslovica kaže, u zemlju ne može. Da li je ovo dovoljno? Pogotovo minimalne penzije, pa i zagarantovane, nije dovoljno. I samo onaj ko tu penziju prima zna kako je njemu živjeti, odnosno kako je preživljavati. Koliko vam može pomoći ova povećanje penzije? Pa sva. Pa dušo, pomoći će sigurno. Koliko toliko, moramo biti u skladu situacije i zadovoljni i tim. Ja ne vjerujem da je moguće da troškovi života plati rast penzija. Šta to znači? Penzije u Bosni i Hercegovini su na nivou socijalne potrebe i upravo zbog toga, kako kažu sociolozi, ugrožene kategorije poput penzionera trebaju biti pokretači društva i promjena. Ne možemo očekivati od političara koji imaju 5-6 hiljada maraka platu, izađu protestati da se bore sami protiv sebe. Dakle, to je prosto apsurdno. Očekujem, evo, u ovoj novoj godini da će biti mnogo više tih nekih socijalnih kretanja. Ne u smislu da mi rušimo neki ustavni poredak ove države, da rušimo zakon, nego čisto da djelujemo korektivno. Trenutno važeći zakon o penzijskom osiguranju djelimično je riješio probleme penzionera. No ono na čemu bi se moglo intervenisati i ono o čemu se trenutno razmišlja kada je riječ o ovom zakonu jeste da se u ovo rješenje ugradi mehanizam koji bi omogućio vanredno djelovanje vlade na situacije kakve smo imali u ranijem periodu i kakve još imamo poput poskupljenja. Dok čekamo da nova predsjedavajuća Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zvanično sjedne za sto i okruži se novim ministrima, provjerili smo koliko promjena može donijeti novi saziv. Šta su to obećavali njeni prethodnici i koliko je realno da upravo njen mandat obilježi napredak na evropskom putu, ali i ostalim reformskim procesima. Ono što je do sada obilježilo gotovo sve mandate lidera Savjeta ministara BiH jesu duge liste obećanja, ali kratak popis ispunjenog. Dugi ekspozej, pompezne najave, ključne reforme kao prioriteti, ono je čemu smo svjedočili decenijama za govornicom dok su se smjenjivali čelnici vijeća. Obećanja u suštini ostajala ista. Rješavanje gorućih pitanja i poštivanje demokratskih načela bio je prioritet svih. To će biti pravilo ponašanja novog savjeta ministara. Tako je Zoran Tegeltija u ekspozeu najavio između ostalog cestogradnju, ekonomska i pitanja migranata, pa sve do integracija u Evropsku uniju i saradnje sa NATO-om. Za njegovog prethodnika Denisa Zvizdića euroatlantske integracije bile su osnovni cilj. Najveći uspjeh ostvario je kada je Evropska komisija dostavila upitnik, postavljajući pred našu zemlju konkretne zadatke koji čekaju i novi sastav vlasti.
Ovaj saziv vijeća ministara kao i prethodni ne mora ništa izmišljati. Dakle, postoji jasan popis zadaća koji je zadan u prioritetima Europske komisije iz 2019. godine. Dakle, tu je 14 prioriteta taksativno navedeno što se treba napraviti na reformskom planu, to samo treba operacionalizirati. To je zapravo mogao i Tegeltin saziv vijeća ministara uraditi, no zato nije bilo političke volje. Politička volja biće osnovni sastojak i naredne 4 godine. Ono što Krišto stavlja ispred njenih prethodnika jeste kandidatski status Bosne i Hercegovine. Može li to ubrzati evropski put i pokrenuti reforme? I sadašnji sastav savjeta ministara u principu je derivat prethodnog sastava jer su partije koje će dominirati u donošenju odluka iste. Imamo dakle set pitanja koja su, mora se reći, vrlo izazovna. Ne možemo reći da će niko ko bude sada u savjetu ministara biti bez političkog stava, političkog razloga i političke pozicije. Ali kako će oblikovati, šta je korisnije i lakše, boriti se za pozicije partije koja ih je tu postavila ili ipak još jednom utvrditi šta je stvarna volja građana. Iako je zvanično imenovanje zakazano za srijedu, iz prvih zvaničnih izjava Krišto jasno je da će osnovni ciljevi novog saziva vijeća ministara biti članstvo u Evropskoj uniji i NATO i prije preuzimanja funkcije neslaganja na relaciji predsjedništvo vijeće ministara. Dakle, nijedan zakon, nijedan poslovnik je nije sprečavao da se odazove na poziv predsjedništva Bosne i Hercegovine. Danas, sutra sigurno će biti neka druga prilika zbog koje će ona morati zbog nekih pitanja vanjske politike, jer je zaista nadležnost predsjedništva Bosne i Hercegovine i vanjska politika, treba će doći da se nešto dogovori. Da li će ona sad svaki put zbog gospodina Željka Komšića odbijati da dolazi u predsjedništvo ili će dolaziti možda kod samo dva člana? Mislim, to je pitanje koje se sad trenutno otvara. Za mandat od 4 godine bit će dovoljno vremena da se vijeće ministara usmjeri ka rješavanju svih ključnih izazova od značaja za građane Bosne i Hercegovine ili ipak za stranačke interese. Pošte Srpske i ove godine organizovale su konkurs Pišem pismo o djedu Mrazu. U pisanju pisama učestvovala su djeca iz vrtića i nižih razreda osnovnih škola iz dijelova Republike Srpske. Na adresu djeda Mraza ove godine pristiglo je više od 7000 pisama, a najboljima su dodijeljene nagrade. Cilj ove manifestacije je da se kod djece razvije navika pisanog izražavanja i ljubavi prema pisanju. Prvi put učestvujem u pisanju pisma Deda Mrazu. Ja nisam pisala pismo koje većina djece želi, to su neki klasični pokloni, nego sam pisala kako želim mir i spokoj u svom okruženju. Ove godine kao i svake učestvovalo je veliki broj mališana iz svih vrtića i nižih razreda svih osnovnih škola. Na našu adresu stiglo je otprilike blizu 7000 pisama. Pošte Srpske su tradicionalno kao i svake godine organizovale vrijedne nagrade za one najbolje. Zemljotres jačine 3 stepena po Richteru pogodio je jutros oko 7 časova i 49 minuta područje u blizini Čapljine. Zemljotres se osjetio u više hercegovačkih mjesta. Euromediteranski seizmološki centar u prvoj informaciji objavio je kako je potres bio jačine 3,4, međutim kasnije je smanjen. Podataka o šteti za sada nema. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji.